a ono što je Elis Sjeća glasio, dobro preispitati prijatelje humanosti koji su znači vjerovatno donatori ovog portala, poslati nove zaključke i tražiti od njih odgovor da li stoje oni iza svakog ovoga članka koji je napisan. Ako stoje, da se mi sami možemo oko toga oglasiti. Da li stoji iza ovakvih stavova takozvani prijatelji humanosti? I da li oni podržavaju rad ove nevladne organizacije? I molim sekretara Vijeća da nam pročita ove zaključke koje su pripremljene oko toga, molim vas. Imamo prilike, ću biti, ali... Dakle, znači, predlagač ove tačke dnevnog reda je predložio sljedeće zaključke. Pa neće, Ramiđe, pa neće. Molimo, znači, vijećnike da se o njima izjasni. Općinsko vijeće Tuzla najenergičnije osuđuje monstruozne i primitivne uvrede na račun predsjedavajući općinskog vijeća Tuzla dr. Nade Mladine i to na nacionalnoj, političkoj i spolnoj osnovi koji je objavio web portal www.dosije.ba glavnog i odgovornog urednika Daniela Senkića. Pod dva, od nadležnih institucija i to OSCE-a, OHR-a, institucija ombudsmena za ljudska prava Bosne i Hercegovine, Agencije za ravnopravnost spolova Bosne i Hercegovine, Gender centra federacije i kantonalnog tužilaštva Tuzlanskog kantona, energično tražimo da zaštite ljudski i profesionalni integritet doktorke Nade Mladine. Pod tri, od privatnih i društvenih subjekata koji finansiraju svojim reklamiranjem web portal www.dosije.ba, tražimo da se pismeno odrede da li znaju i da li podržavaju internet portal www.dosije.ba koji koristi jezik mržnje, nacionalizma, diskriminacije i spolne netrpeljnosti.